Na sastanku na Jalti 1945. godine Roosevelt, Stalin i Churchill su pravili podelu posleratne Evrope. Kada su Roosevelt i Churchill izjavili da bi možda u pregovore trebalo da uključe i papu, poglavara Rimske katoličke crkve, legenda kaže da im je drug Stalin lakonski odgovorio: a sa koliko divizija raspolaže taj papa? Nisu ga uključili. Izgleda da država veličine Rusije nikada ne može da olako pristupi pitanjima snage i moći i Rusija je uvek morala da pronađe način da tu svoju moć projektuje preko svoje ogromne teritorije i naroda koji su tu živeli pomešani sa ruskim narodom. Verovatno odatle izvesna sklonost ka autoritarnim režimima i vođama. Samo gde tačno leži ruska snaga? Nekada je to bila vojnička spremnost kozaka, neustrašivih konjanika sa Dona i Dnjepra. Posle toga neprikosnovena snaga Crvene armije koja je slomila kičmu nemačkim pancer divizijama. Danas možda najviše u broju nuklearnih bojevih glava, ali uvek je ta snaga bila u ogromnoj teritoriji i nepokolebljivoj spremnosti naroda da se zemlja brani po svaku cenu, ma koja ona bila. Rusi imaju puno toga čime mogu da se ponose iz svoje istorije. Pobedili su Hitlera, pobedili su Napoleona, poslali su prvi satelit u kosmos, poslali su prvo kuče u kosmos, poslali su prvog čoveka u kosmos, napravili su svemirsku stanicu u kosmosu. Osim u kosmosu, Rusije poprilično ima i na zemlji. Njena teritorija se proteže na 11 vremenskih zona i možemo reći da u Rusiji sunce nikad ne zalazi. Mislim skoro pa nikad. Da bi to postigla, Rusija se kroz svoju istoriju ponašala kao imperija, a imperije se ne ponašaju uvek naročito lepo. A sad najkraće moguće o istoriji Rusije. Prva ruska država nastala je 882. godine, oko nećete verovati grada Kijeva, i trajala je do 1240. godine, kada su je uništili Mongoli. Posle tog 13. veka centar ruske državnosti, politike i kulture postoje grad za koji ste verovatno čuli, a zove se Moskva. U 15. veku proglašena je Velika Moskovska kneževina, a zemljom upravlja mudri i dobri Ivan Veliki. Ali čim je 1547. godine Rusija postala carevina, njom više ne upravlja mudri i dobri Ivan Veliki, nego njen prvi car, Ivan Grozni. Nadimak je dobio zato što je ubio svog sina. Grozno, zar ne? Inače je bio prilično sposoban vladar. Od 1613. godine započinje vladavina dinastija Romanov, koji će vladati sve do 1917. godine. Do kraja 17. veka završava se jedan vrlo važan proces u ruskoj istoriji, a to je osvajanje i naseljavanje Sibira. Rusi su se širili i širili kroz te istočne teritorije, sve dok nisu stigli do zemalja koje su svoj suverenitet i teritoriju mogle i da brane, a to su Mongolija i Kina. Godine 1721. ruski car Petar Veliki daje novo ime svojoj državi, Ruska imperija, a zemlja se proteže od Poljske na zapadu pa sve do Tihog okeana na istoku. Petar Veliki svojim reformama udara temelje ruskoj moći u vekovima koji dolaze. On sam postaje imperator, gradi novu prestonicu Sankt Peterburg i okreće zemlju ka zapadnoevropskim kulturnim uticajima. 1762. godine na vlast dolazi Katarina Velika, koja je bila istinski prosvećen vladar svog vremena i koja nastavlja sa modernizacijom Rusije, koja za vreme njene vladavine doživljava kulturni i ekonomski procvat. U njeno doba osnivaju se Akademija nauka, Carska palata, muzej Ermitaž i gradi se Bolšoj teatar. Rusija pobeđuje Persijance, Turke, Šveđane, Poljake i širi granice carstva na zapad i na jug. Ona se smatra jednom od najuticajnijih i najmoćnijih žena u čitavoj svetskoj istoriji. Njen unuk Aleksandar I uspeo je 1812. godine da odbrani zemlju od Napoleona, što je Rusiju svrstalo među velike sile prvog reda. Međutim, uređenje ruske države nije savršeno i protivrečnosti polako izlaze na površinu. Pobune seljaka su se pojačale tokom 19. veka, a kulminirale su ukidanjem ruskog kmetstva 1861. godine. U periodu do pred Prvi svetski rat zemlja pokušava da uvede liberalne reforme u ekonomski i politički sistem, ali car i dalje ne želi da se odrekne autokratskog načina vladavine.
Ruska revolucija 1917. godine nastaje kao posljedica potpunog ekonomskog sloma, antiratnog raspoloženja i bunta protiv autokratskog načina vladavine. Prvo su vlast preuzeli liberali i umereni socijalisti, ali oni nisu uspjeli da sprovedu svoju politiku, tako da oktobarskom revolucijom vlast preuzimaju komunisti i boljševici, koji nisu bili tako umereni. Od 1922. do 1991. godine nastaje i nestaje Sovjetski savez, koga je Rusija bila najveći deo. Uspeh u izgradnji socijalističkog društva bio je promenljiv. Od 1924. godine, kada je umro drug Lenjin, pa sve do svoje smrti 1953. godine, Sovjetskim savezom je neprikosnoveno upravljao drug Josif Visarionović Staljin. Drug Staljin je uveo komandnu ekonomiju i petogodišnje planove, čime je uspeo da brzo industrializuje zemlju. Reforme u poljoprivredi su dovele do problema u proizvodnji hrane, što je dovelo do katastrofalne gladi u Sovjetskom savezu 1932. i 1933. godine, naročito u Ukrajini i Kazahstanu. Sprovodio je i čistke nepodobnih kadrova u komunističkoj partiji, a potom i u vojsci. Kazna je bila pogubljenje ili slanje u gulag, prinudni rad u Sibiru. Podaci govore da je u Staljinovim čistkama ubijeno ne manje od 700.000 ljudi. Sa nacističkom Nemačkom prvo je potpisan pakt o nenapadanju, ali kada je Nemačka napala, Sovjetski savez se herojski branio, odbranio i pobedio. Cena su bile najveće žrtve za bilo koju zemlju u ratu. Posle Drugog svjetskog rata sledio je hladni rat. Sovjetski savez je u državama Istočne Evrope instalirao marionetske komunističke režime, formirajući Istočni blok sa državama potpisnicama Varšavskog ugovora. Počinje trka u nuklearnom naoružanju, a svet je nekoliko puta bio na ivici nuklearne katastrofe. Prežive smo pukom srećom. Posle ekonomske stagnacije 80-ih, komunizam doživljava svoj krah, pada Berlinski zid, a Sovjetski savez se raspada, što Putin naziva najvećom geopolitičkom katastrofom za Rusiju. A Zapad Mihajlu Gorbačovu dodeljuje Nobelovu nagradu za mir, zato što je hladni rat doveo svom mirnom i hladnom kraju. Rusija 90-ih gubi status druge velesile na svetskoj pozornici i suočava se sa ozbiljnim izazovima da izgradi novi ekonomski i politički sistem. A uticaji iz njene monarhističke i komunističke prošlosti i dalje su itekako prisutni. A onda je došao Putin i to je sad sve postalo toliko komplikovano, kontraverzno i ostrašćeno da se stvarno ne usuđujem ništa reći. Ponovit ću samo reči mudroga Miloša Bikovića da sam protiv svakog rata. Rusija je po površini najveća država na svetu i najvećim delom su u pitanju ravnice. Evropski deo Rusije je veličine 3,5 miliona kvadratnih kilometara, dok je površina azijskog dela 13,5 miliona kvadratnih kilometara, što zajedno čini oko 11,5% ukupnog kopna koje postoji na svetu. Prirodna granica između ova dva dela je planina Ural, koja se prostire u smeru sever-jug, u dužini od 2100 km. Rusija nema baš povoljnu klimu, ponekad je previše hladno, ponekad previše suvo, pa je poljoprivreda ove zemlje manje razvijena. Rusiji pripada najdublje jezero na svetu, Bajkalsko jezero, sa dubinom od 1637 metara. Rusiji pripada najduža reka u Evropi, Volga, sa dužinom od 3530 km. Rusiji pripada i najviši vrh u Evropi, Elbrus na Kavkazu, visine od 5642 metra iznad nivoa mora. Rusija ima 37.000 km morske obale i izlazi na 3 okeana, Atlantski, Severni ledeni i Tihi okean. Dakle, u Rusiji je sve ogromno, tako da nije čudno ni što se u Rusiji nalazi i najduža svetska železnička pruga, 9289 km duga Transsibirska železnica, koja povezuje Moskvu i Vladivostok na Tihom okeanu. Iako ogromna po površini, po broju stanovnika Rusija je tek 9. po veličini na svetu. U Rusiji živi oko 147 miliona ljudi, a od toga oko 80% su Rusi.
Ruski jezik govori skoro svaki stanovnik, oko 98%. Pravoslavnoj crkvi pripada oko 80 miliona ljudi. Što se tiče kulture, Rusija se smatra zemljom sa izuzetno bogatom kulturom. Samo u Sankt Peterburgu postoji 2000 biblioteka, 221 muzej, 80 pozorišta i 45 umetničkih galerija. Možda ipak najslavnija ruska književnost. Dostojevski i Tolstoj su napisali besmrtne romane. Ko nije čuo za Rat i mir, Zločin i kaznu, Braću Karamazove, Anu Karenjinu. A tu su i Puškin, Čehov, Gogolj, Gorki, Šolohov, Bulgakov i tako dalje. Tu su i slavni kompozitori Glinka, Rimski-Korsakov i Pjotr Čajkovski sa njegovim legendarnim baletom Labudovo jezero. Tu je i nacionalni instrument, balalajka. Tu su i poznate građevine poput Kremlja, zatim Crveni trg, Tretjakovska galerija, muzej Ermitaž, Bolšoj teatar i Faberžeov muzej sa 9 uskršnjih jaja izrađenih po narudžbini ruskih careva. Tu su i slavne babuške, drvene lutke, gdje svaka u sebi ima jednu još manju lutku. Procenjeni ruski GDP po glavi stanovnika iznosi $13.000, što je smješta na 68. mesto na svetu. Ukupni ruski GDP iznosi 1862 milijarde dolara, što je čini 11. ekonomijom sveta u smislu veličine. Ogromno prostranstvo je važna odrednica njene ekonomske aktivnosti i smatra se da u Rusiji leži oko 30% svetskih prirodnih resursa. Rusija je na neki način energetska supersila, a izvoz nafte i gasa čini oko 70% ukupnog izvoza zemlje. Također, Rusija ima veliku i sofisticiranu industriju naoružanja, sposobnu da projektuje i proizvodi visokotehnološku vojnu opremu, uključujući lovce 5. generacije, nuklearne atomske podmornice, vatreno oružje i balističke rakete dugog dometa. Glavni vojni izvoz iz Rusije uključuje borbene avione, sisteme protivvazdušne odbrane, brodove i podmornice. U ostalim sektorima privrede Rusija ne pokazuje neke spektakularne rezultate. Šta je još zanimljivo u vezi Rusa i Rusije? Zvuči li vam poznato da Rusi nikada ne poklanjaju paran broj cvetova? Paran broj se nosi samo na groblje. Verovatno vam je poznato i da je jedna od najpopularnijih videoigrica ikada, Tetris, napravljena 1984. godine u Rusiji. Sport u Rusiji je široko rasprostranjen. Od kada su se kao Sovjetski savez priključili letnjim olimpijskim igrama, nikada nisu bili ispod 4. mesta po ukupnom broju medalja. Najpopularniji sport je fudbal, ali Rusi igraju i hokej na ledu, odbojku, košarku, vole klizanje i plivanje, bave se tenisom i gimnastikom. Imaju dugu tradiciju u sportovima kao što su boks, judo, rvanje, šah i dizanje tegova. Rusi drže nekoliko svetskih rekorda u atletici, a neki stoje još iz 80-ih, kada je država bila Sovjetski savez. Možda je najpoznatija rekorderka Jelena Išinbajeva, koja je od 2009. godine drži rekord u skoku sa motkom. Ono što verovatno niste znali je da je oko 54% ruskog stanovništva žensko, dok je preostalih 46% muško. Taj jaz je započeo za vreme Drugog svjetskog rata, kada je bez života ostalo oko 20 miliona ljudi, mahom ruskih vojnika. Za sve muškarci koji gledaju, sad ću raditi matematiku. Dakle, 147 puta 54% minus 147 puta 46%. U Rusiji je oko 12 miliona slobodnih žena. Čuvena je istinita priča o tome kako su 1867. godine Rusi prodali Amerikancima Aljasku za 7,2 miliona dolara. Sa sve inflacijom to bi danas bilo oko 120 miliona dolara. Neko bi rekao džaba. Inače, zahvaljujući toj kupovini, Rusija i Amerika su udaljene svega 4 kilometra. U stvarnosti Rusi više piju čaj nego što piju vodku. Reč vodka inače potiče od slovenske reči voda, kao deminutiv u ruskom jeziku. Najpopularniju pušku na svetu, AK-47, su napravili Rusi. Pogađate, u pitanju je Kalašnjikov. A naravno, svi znamo i šta je ruski rulet, koji opet malo ima veze sa tim što Rusija ima najveći nuklearni arsenal na svetu.
Ma svega tu ima. Hvala na gledanju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe.